Grad Novi Sad obaveštava izbjeglice i bivše izbjeglice koje su se događaje iz perioda od 1991. do 1995. godine stekle status izbjeglice u Republici Srbiji bez obzira na njihov status u vrijeme rješavanja stambene potrebe, da je rok za podnošenje prijava na javni poziv za dodjelu pomoći za rješavanje stambenih potreba izbjeglica pri kupovini 30 seoskih kuća sa okućnicom i dodjelu paketa pomoći produžen do 17. februara 2017. Regionalni stambeni program objavljen je 19. decembra 2016. na oglasnim tablama Grada Novog Sada i mesnih zajednica, kao i na internet prezentaciji Grada Novog Sada www.novisad.rs i Komesarijata za izbjeglice i migracije www.kirs.gov.rs. Dokumentaciju treba dostaviti u pisarnicu Grada Novog Sada ili putem pošte na adresu Pisarnica Gradske uprave za opšte poslove, Trg Slobode broj 1, 21.000 Novi Sad, sa napomenom za javni poziv RSP pod projekat 5 Seoske kuće za odsek za izbegla, prognana i raseljena lica. Podsjetimo, regionalni stambeni program u Republici Srbiji odnosi se na izbjeglice koje žive u kolektivnim centrima ili nekom drugom vidu kolektivnog smeštaja, izbjeglice u privatnom smeštaju i bivše nosioce stanarskog prava, a koje su bez trajnog rješenja u zemlji porekla ili Republici Srbiji prema utvrđenim kriterijumima ugroženosti.